Crkvena opština Sveti Jovan Krstitelj Wollongong organizuje 21. sabor srpske tradicije i kulture Veseli opanci u subotu 12. novembra od 16 časova. Dapto Ribbonwood Center, pored McDonald's restorana. Pozivamo sve izvođače narodnih igara, glumce, muzičare, recitatore, slikare, pesnike, majstore za izradu predmeta od drveta ili gline, te ostale darovite umetnike, da prijave svoje učešće u programu do petka 4. novembra 2022. godine. Za sve dodatne informacije obratite se na telefon 0403 506 575.